parafrazirat ću izjavu, jednu od izjava Zlatka Dalića, nije dovoljno biti dobar, treba biti izvrstan. Upravo to su ovi mladi ljudi. Oni su oslonac i budućnost Splitsko-dalmatinske županije, oni su stup razvoja Splitsko-dalmatinske županije, a na nama je da ih zadržimo. Zadržimo našoj županiji, da je razvijaju. Mi jesmo prekrasna županija, otocima, krajobrazom, svim ostalim, ali oni su sol ove županije da bi u istinu bila najprepoznatljivija ne samo u Republici Hrvatskoj, nego i cijeloj Europi. Pa kad smo pokretali ovaj program, bilo je puno neizvjesnosti, hoće li biti dovoljno interesa, kao će to biti i što. Međutim, danas mi je drago da nakon 6 godina vidimo da zaista imamo sve. Imamo i brojeve, imamo i kvalitet. Evo, najbolja pohvala svega je kad je predstavim tvrtke Valcon, znači jedna od najvećih tvrtki informatički u Hrvatskoj, pohvalilo da je zaista program vrlo kvalitetan, da ostaje impresioniran, i to znači nam je dokaz smo na pravom putu. Predstavili smo se s radom Popcorn Cinema, napravili smo web stranicu koja bi pomogla kinima da online se mogu naručiti karte. Kupnjom karata korisnik bi dobio online kartu koja bi imala QR kod, koja bi se mogla skinirati prilikom dolaska u kine i ne bi se trošio papir i olakšalo bi put kupnje. Uf. I takavako, stvarno. I same nagrade njihove i organizacije i događanja, sve. Mi smo uvijek tu, gdje županija, tu smo i mi.